Range Rover je izvorni luksuzni SUV i već 50 godina predvodi vlastitim primjerom. Uz kolekciju učinkovitih blagih hibridnih i plug-in hibridnih pogonskih sklopova i potpuno električni Range Rover koju će ju potpuniti 2024. godine, nova inačica u svakom okruženju na svom terenu. Nova fleksibilna modularna uzdužna arhitektura naglašava svaki aspekt ovog luksuznog SUV-a. On objedinjuje najsuvremenije tehnike s novim razinama virtualnog razvoja i zahtjevnog razvojnog programa. Par inovativnih pogonskih sklopova Extended Range za plug-in hibridno električno vozilo pruža domet potpuno električne vožnje do 100 km. Očekivani stvarni domet iznosi do 80 km. To je tipičnim kupcima Range Rovera dovoljno za prelazak do 75% putovanja, samo uz upotrebu električne energije. Novi Range Rover definiraju tri linije koje se mogu pratiti generacijama: padajuća linija krova, snažna srednja linija i uzlazna linija pragova. Ove prepoznatljive značajke spajaju se s kratkim prednjim previjesom i stražnjim krajem koji podsjeća na brodsku krmu. Ona završava s praktičnim podijeljenim vratima prtljažnika. Suvremene površine pružaju pročišćen i suvremen izgled. Dizajn pridonosi koeficijent otpora od 0,3, zbog čega je ovo aerodinamički najučinkovitije luksuzni SUV na svijetu. Luksuzna unutrašnjost naglašena je suvremenim, intuitivnim i relativnim tehnologijama. One su osmišljene za skladno stapanje s najprofinjenijim materijalima. Kupci imaju veći izbor materijala i završnih obrada, uključujući inovativne tkanine i taktilni ultrafabrics. Treća generacija sustava aktivnog poništavanja buke prati vibracije kotača, buku guma i zvukove motora koji se prenose u kabinu, te stvara signal za poništavanje koji se reproducira iz 35 zvučnika ovog sustava. U naslonima za glavu svakog od 4 putnika u kabini je i par zvučnika promjera 60 mm koji stvaraju osobne tihe zone, slične efektima pri upotrebi vrhunskih slušalica. Novi Range Rover unapređuje Land Roverovu nagrađivanu tehnologiju informiranja i zabave PV Pro, i to s najvećim dodirnim zaslonom do sada. Zakrivljeni lebdeći zaslon od 13,1 inča utjelovljuje arhitektonsku prozračnost interijera s minimalističkim dizajnom okvira. Učinkovito i snažno potpuno LED osvjetljenje dio je svakog novog Range Rovera. Uz nova digitalna LED prednja svjetla visoke razlučivosti, čiji snop ima domet do 500 metara. Range Rover je 1992. godine bio prvi luksuzni SUV s električnim zračnim ovjesom, dok novi Range Rover nastavlja takav pionirski pristup sa sustavom Dynamic Response Pro. Inteligentna tehnologija također funkcionira u kombinaciji s prilagodljivim tempomatom s pomoći pri upravljanju, da bi se ublažili pokreti tijela koji su posljedica naglih promjena brzine. Novi Range Rover proizvodit će se isključivo u proizvodnom pogonu u Ujedinjenom Kraljevstvu, na najsuvremenijoj proizvodnoj liniji smještenoj u istoj zgradi koja se upotrebljavala za proizvodnju prvih serija Land Rovera.